Poštovani posjetitelji od portala Bljesa Kimfo, pozdrav. dobro vam dan i dobrodošli u još jedno izdanje podkasta Sport Centar. Danas mješavina, a pričamo o sportu, a pričamo o nekim drugim stvarima. Naš gost najbliži koji je mogao biti gost s obzirom na naš geografski položaj zgrade. Naš gost je Darko Dodik, poznati u gradu Elkao Dodo. Evo, doći na ti ili na vi, na ti ćemo preći ti si feđa, ja sam doda, tako je to nekako naj, najredno. najlakše. A naravno i komšije smo, samo preko, samo preko ceste. Ja. Evo, jedan od razloga zbog koje smo odlučili da budete gosti, to je ovaj film koji ste... Zrinski. Zrinski, privodi se priča kraju, već vrlo brzo slijedi ta promocija filma, kako su stvari jesu li se stvari posložile i je li film dakle, završen? Premijera je, premijera je zakazana za 11. četvrtog, to je četvrtak, točno za sedam dana, 20 sati, velika dvorana Kosače. Molim vas, u što većem broju, da ne kažem. A I naravno, vrlo je važno reći, valda, današnje vrijeme da je ulaz besplatan, jel? Ja, ja ne, ne, znam. Odakle ideja za, za, za gledajte, ideja je, ja nisam neki, da tako kažem, strastveni navijač ne samo zrinskog, nego inače nogometa. Više volim neke druge sportove, ali to sad nije, ali volim nogomet. Ovaj, I prateći cijelu tu, o, da tako kažem, i sezone u sezonu ovaj, zrinski, i vidim, ljudi, ne, ljudi ne zastajkuju, ja, što bi se reklo. Dakle, i sezone u sezonu, sve bolje i bolje igraju. Osvajaju prvenstvo za prvenstvom, kup, i sve do I zaključim da bi na neki način film bio najbolji mediji koji bi mogao analitički i kritički progovoriti o tako jednom velikom uspjehu. Naravno, složi, složi, mi se u glavi ideja, stavim nešto malo na papir i krenem prema sponzorima. Smijem li ja ovdje reći ko, ko su ova? Ja. Dakle, sponzori su naravno Aeronet, Unicredit banka, vlada HNŽ-a, Zavod za pošljavanje HNŽ-a, Eurohertz i ovaj najljepše hvala njima jer zaista ovaj su bili ono što bi se reklo široke ruke da se to može ovaj napraviti. I naravno kad sam to predstavio tim ljudima, oni su se složili da to bilo dobro i onda sam krenuo prema gospodinu Šulenti, prema gospodinu Denisu Lasiću. Dogovorili smo jedan sastanak sa sponzorima, točnije u uredu gospodina Vilma Primorca i tu smo se sve dogovorili i zaključili da se da se stvar pokrene. Koji period obuhvata? Ah, samo snimanje filma i ljudi koji su intervjuirani u filmu je od uh, 20. do 23. Da. Znači otprilike to su to je recimo zadnje tri generacije koje su koje pa recimo, su ralile ja, osvajale ja. osvajale uh, naslove, odnosno nastupali u na evropskoj sceni koliko je bilo teško u naše vrijeme je ti ti materijali obično ljudi zaštite te materijale snimke koliko je teško bilo doći do to do neki... veći, veći je problem bio s obzirom na situaciju koja je ovdje kod nas bila veći je problem bio dobit sugovornike iz nekih i drugi sredina Sarajeva, Banja Luke, ne znam za, za razgovor o Zirinskom. Imao sam dojam da, ovaj, da, da, da kako bih rekao, niko nema neke, niko nema neku posebnu ovaj želju niti namjeru, a ne pogotovo ne sa radošću da govori sa tako jednom velikim uspjehom. Pa sam imao cijeli jedan niz odbijanja za, da, da se govori. Ono što najveće iznenađenje za odbijanje bilo je da je taj doajen sportskog novinarstva u, u Bosni i Hercegovini, Bahto, jel? ba, a, beči, Topal, Bečirević. Topal, Bečirević. da je u jednom trenutku ovaj pristo, a onda kasnije odbio da govori. Da, tako da, znate, veći, veći sam imao problem ovaj da, da ljude na neki način pridobijem za takvu priču, nego što ovaj nego što je bio problem samo samo snimanje sami tehnički uvjeti i ostalo A, od onih koji se pojavljuju pa od onih ne, nemojte sve ali ovako od onih koji se pojavili koji su ovdje ovaj najzan najzan naravno neizbježan Blaž Slišković Amarosim Sinan Sinanović, Rodolju Petković i sad dalje ovaj, ne nabrajam. Naravno tu su i treneri Zrinskog s kojima se otvajalo tu je ovaj najdomljiviji i naj naj najgolgeter je I još, i još neki ljudi ovaj koji su u, unutra u filmu. Uh -huh. Ono što je možda isto tako iznenađujuće, ali što je objektivno gledano sa strane mene kao autora, da u filmu nema nikog iz uprave Zrinskog. Ovaj, što, što i da su bili, recimo, jel, onda bi se pričalo da je to neka, kako bi rekao, ono, samo, reklama, jel. samo reklama ili ne znam već šta. Mada ja znam da gospodin Šulinta je samo zatajen, a dobro, i gospodin Lasić je kao političar, pa onda su vjerovatno našli razlog iz razlog To su neka dva razloga zbog koji su odbili da govore u, za film. Vremenski koliko, je, koliko ste potrošili, koliko je to iziskivalo i, i odlasci... Pa je to, evo, skor, pune tri godine. Pune tri godine. Pune tri godine, jer uvijek se morao na neki način da se dogodi neki termin koji nama oboj, obojima meni kao s autoru, ljudima koji govore za film, pa onda znate, najprije svak traži autorizaciju pitanja, pošalji nam to. A, naravno, po posebno se je pazilo da se ne bi ušlo u kakvu političku priču. O, mi to znamo da je ovde društvo na neki način zakovano ili da ne kažem sve zakrabuljeno politici, politikom, sve, sve je na neki način umješana politika. Tako da sam ja ta pitanja koja sam slago maksimalno se trudio da ni jedno ni jedna riječ zarez da ne bude bila kakva primisa o politici. Uh, Rekli ste na početku jel, da ste se odlučili za, za nogomet, iako baš ne volite. Što ne volite? ne, ne. je to čudno. Ma ne, sad ću vam reći. Gledajte, Nije, da ja ne volim nogomet. Ja sam, ja sam znao odlično igrat lopte. Znate, i kad igrate lopte, to je sasvim jedna, jedna druga. Znate, uzmete loptu, driblate do bresvijesti, probacujete kroz noge nekome, zabijete go. Ne morate nikome odgovarati. Ni treneru, ni suigraćima, ni bilo šta. Nogom je zahtjeva taktiku, ne znam. Pa sad ovo ova je strašno, pa pa ne ovo je sa strašno riješ ta tranzicija. <laughs> Znate, tranzicija ja ja ne znam što bi to trebalo značiti. Dodaš loptu ili ne dodaš, daš kratki pas, dugi pas. Ne, ne ne tranzicija je. ali dobro, to treba i trenerima taj termin, a treba i sportskim komentatorima da se to da znaju zašto zarađuju ovo, Ono što mi je jako zanimljivo, kad smo već ušli u te u te vode emocije na terenu. Nekada, nekada, barem iz mog nekog ugla, stičem dojem da emocije danas, kad je u pitanju, ne samo lokomet, no, sport uopšte, i dekada prije, da, su, da, su, da nisu iste emocije. Ne zato, nego jednostavno način života, način ponude sportskih događaja i svega jednostavno uh, mijenja, mijenja nekako tu situaciju. Prije su se neke utakmice prepričavale, Po 10 godina ljudi su pamtili e, sastave iz 70-ih i 60-ih godina bilo koje kluba. Danas, nakon, ne znam, neki utakmi se ovdje u Mostaru, dođeš kući, gledaš Barcelona-Real, nakon Barcelona-Real gledaš Inter-Juventus ili nije bitno. Za dva dana je Liga prvaka, ti si već zaboravio ono što je bilo u subotu kad si bio na stadionu. Da li ja smijem reći, s obzirom da sam na mediju, da li ja smijem reći da su mediji jedan krivaca toga? Prevelika konzumacija. Da, dakle, to je jednostavno stvar. Zatim, mediji na neki način utječe i na prenose tih sportskih događaja. Danas svi, jednostavno, televizija je ta koja određuje termine kad šta i kako da se igra. I to je jednostavno ovaj, može se reći na neki način da mediji, pf, neću reći da vladaju sportskim terenima, ali imaju ogroman utjecaj vezano i za izgradnju i za, da tako kažem, o ličnosti, dakle izgradnju sportskih junaka, izgradnju ljudi za koje mi smatramo da, naš, da su naši igrači, a onda kad vi vidite da imate stalno, recimo po desetak, petest minuta se ponavlja jedna ta ista akcija, ne znam, jel, Mesija, Ronalda, ovog, onog, a svi ostali su na neki način e negdje strane, po strani a... onda naravno da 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 morate znati da jednostavno je je stvar u u u na ekranima stvari u medijima i oni stvaraju uh, sportske junake. E uh, volu ono što takođe jako zanimljivo je, koji su drugi sportovi ako već niste Moji? bili da pa ovi dinamični znate volim rukomet, volim košarku, uh, neverovatno, ali volim i waterpolo. Ovaj Mislim, volim gledat. E, evo to to su tri sporta ovako. A što se tiče nogometa. Evo, dakle ja ja sam imao neke svoje te nogometne junake, znate. Naravno iz onog vremena iz kojeg sam ja tada to bio jel' li tad tad je to tad je to bio Blaž Slišković koji je dominirao ovim prostorima u svakom slučaju. I znate tih 70-a uh, 70 ti 70 u stvari početka 70-i i početka 80 ih uh, bio vam je Mario Kempes. Dakle, to, to je Argentina, si, Argentines. dugo si, znate, i svi smo se mi na neki način ovaj tjeli da, da igramo tako. Ja sam čak ovaj, pokušao neke poteze da, da, da savladam <laughs> Kempesa i ovaj, ne bi nekako imao je ima je, kako, ima je, ne znam šta, ne znam kako da kažem, osim on je, imam dojam da je on prva ta, on je nekako bio rok zvijezda, više je bio zvijeda, rok zvijezda pojavom. nego, ja, pojavom nego što je bio sam i nogometar, s tim da je naravno i nogomet igao perfektno. I što je Tako zanimljivo, da... da, je ne znam, najbolje godine je pored reprezentacije Argentine u, u, u Valenciji. U, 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 ovo vrijeme danas kad bi potpisao za Valenciju, rekli bi ka, ja, ono nisi mogo realizirati transfer od A... što u Valenciju. A on je, on je, to isto, me... gledajte, ja danas, evo, sve sam utakmice ovdje, ovaj, ovog Evropske lige koja igrala igrom slučaja, ja, ko igra... ja nisam video da iko je probacio kroz noge. Da. Znate, nisam vidio neki kako bih rekao taj potez, potez viška. znate, ne samo viška, taj potez, dakle ta kako bih rekao nogometna inteligencija u kojoj igrač u 16. tercu na najbolji način rešava taj problem jedan na jedan. Dakle, ne znam takvog nekog igrača. Zbog toga ja sam ja i rekao ovo na početku. Emocije. Prije su sa neke utakmice ljudi prepričavali neki potez. Vi možete i danas reći, kad je Baka uzeo loptu, pa je prešao onoga, pa je prešao ovoga, to je bilo 1978. protiv, ne znam, Slobode. Danas mašinerija radi, mašinerija radi. Dobro, danas je se drugačije i vjerovatno igra, svi su timski igrači i tako dalje. mi se danas možemo samo sjetiti nekog skoka, jel, Bilbinog, kada on nadskoči sve i glavom Zabijevao. onako zabije go i to, ali evo, to je ono što je doimljivo u redu. On je, on, zaista je, on je danas zaista jedini gol igrač u premijer statistika potvrđuje. Ja, o, mislim, dakle, nemamo mi oko toga nikakve, nikakve priče. Ja. A to će, i, to će i komentatori u filmu. Dakle, nije to samo moje mišljenje. To je mišljenje stručnjaka koji su, koji su govorili u filmu. No, da. Kako ste koncipirali taj dio? Pa divi? nema, tj, priča je vrlo jednostavna. Priča je vrlo jednostavna. A, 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 postavio sam priču tako da, da se radi ovih osam titula koje su od, dakle, 2004. 5. do 22. 23. Dakle, osam je titula i to je nogometno doba Zrinskog. I to je, to je sažetak, to je ono o čemu se govori u filmu. Sa sugovornicima, stručnim ljudima, naravno, komentatorima koji su pratili to, koji znaju o čemu se radi i tako dalje. Evo, to, to da tako kažem sami si že filma. I naravno, vjerujem da, da, da će se zaključak koji se donese nakon gledanja još dugo pamtit zato što je samo ta priča. Jer o, sad mi čujemo ovdje neke ovaj, sa strane došaptavanja da to nije fenomen, da je to izraz neke slučajnosti, da je to stvar, kako bi rekao, premier lige njene, kako bi rekao, nekvalitetne i tako dalje, međutim ja i dalje smatram da takav jedan rezultat jest fenomen bez obzira što je to premier liga, bez obzira što se igra u, u Modrići u Trebinju, u Tuzli ili bilo gdje, ali ta, takav jedan rezultat još je da tako kažem, to doimljivije što je to u, u kontinuitetu, što tu ima, dakle cijeli jedan niz, što ne znam ne pada kvaliteta te igre Zrinskog Uh, koliko vam se čini, koliko, koliko ste mogli gledati Premier ligu? Koliko imate, ali koliko imate želje, volje da gledate, ne znam, druge ekipe? Pa gledajte, ako se s kojim slučajem dogodi utakmica uh, Zrinsko koja se prenosi na areni prije ili poslije ovaj, Liverpoola, onda bacim pogled. <laughs> Najveći dar koji je priroda dala čovjeku je voda. Prirodna izvorska voda leda. Svrha vrhova. Ja sam prije, prije, prije večeri pogledao dokumentarac, ne volim se inače hvaliti, ali to je bio dokumentarac, vjerujem u čudo, iz 79. godine je posvećen Nottingham Forest. Forest. I Klafu i tu je gomila igrača, gomila nekih detalja i polufinalna utakmica kupa prvaka Nottingham Forest. Kjeln prva u Nottinghamu gdje je blato, znači nema trave nikako i ta utakmica završi rezultatom. 3-3. Ovdje kod nas, često ćemo čuti izjave trenera, igrača da je bilo neravno, da je bilo loše, da je bilo hladno, da su ne znam, da je bio minus plus, da je bio termin utakmice nije odgovarao. Kažem, to je 79. a 78. godina, šest golova je palo. Feđa. 0-3, 4-3. Zrinski, Aze Al Alkmar. Alkmar, da. se nikad neće zaboraviti. Da. Dakle, to je ta to je to je ta utakmica to je taj da tako kažem o, ova e tu su nabijene emocije ja ne znam o tome govorim i u filmu dakle ja sam bio na toj utakmici imao sam sreću da od ozgo gore od ozgo gore gledam i šta me je zanimalo dakle kad sam vidio 03 Ja sam, ja sam mislio sad će Raja početi izlaziti I ja sam tijelo ići. I ja sam tijelo ići. 0-3, šta drugo polovrijeme onako mm. počne malo stiskat, hladnije vrijeme bivati to sve. Samo bio moj prijatelj Marin kaže mi da daj da oda nemoj ostanemo, daj da naš, da, da nemoj mojda, sad, 2, da, ja da vidimo, <laughs> da zumiš. I mm. onda šta, šta se dogodi? 4-3. Dakle, to, evo, to je ta emocija i ja sam kod sugovornika koji su u filmi pokušao na neki način od njih dobit uh, uh, i neki emotivni izraz i, ili neki, neko zrnce emocije upravo baš vezano za tu utakmicu. I svi su se, svi su se na neki način ovaj naslonili na taj rezultat. A, a vama je, vama je, dobro došlo, vjerovatno, vi kad ste krenuli ranti taj film, niste mogli... Kako? Nisu nis, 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 nis se mlada tijela. Da ću se krazati jedna utakmica Ja se nisam... Tad, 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 tad je bilo priče o, da će se igrati u Evropi, ali da će se proći u, u, grupnu fazu, Kako? da će se ući u konferenciju i Mada, Mada, moram reći, sugovornici isto tako imali određenu vjeru i nadu da bi se to moglo dogoditi. Kako je nastala premijer Liga Bosne i Hercegovine, stalno, i ja kao novinari mediji, stalo se pričalo o toj nekoj grupnoj fazi, da će jedan klub iz Bosne i Hercegovine i uvijek se činilo kao nešto, da, neću reći pretjeran do daleko, ali uvijek bi bila neka ta stepenica, treće predkolo, malo nesreće, malo ovoga, malo onoga, a sad se vidjelo da, da opet da se vratimo na onu priču da se to i ne igra ovdje je toliko toliko loše u poređenju sa ne znam nekim klubovima ne, ne, ne na... Ne. Ev, Evrope ili nekih liga. Da se razumijemo. Dakle, samo igranje u bilo kojoj Evropskoj ligi dakle, tu, tu prestaje sva kritika. Mislim, na način vezano za premier ligu. Dakle, to onda zaista taj klub koji zasluži takav jedan rezultat, o, mi ne trebamo tu pričati, to su stvarno zaista nijanse, jel? sekunda, dvi, ne znam, nabačena lopta, Pff, dogodi se jednostavno neki kiks ili nešto, dakle, o, dakle, o, o tome jednostavno nema, o tome nema priče. Zrinski ili bilo ko sljedeći put ko uđe u bilo koju frazu o evropskih liga, evropskih kupova, on to za sigurno zaslužuje. Ne, nema varanja. Te vrlo teško se to može dogoditi. Mi ovdje možemo pričati da je neko politički nije da se dogovorili da sudi ovo, da sudi ono, ali vi uvijek imate ljude jednostavno koje, koje s kojima ne možete na taj način ovaj razgovarati niti bi željeli prodati svoj rezultat. To, to, to je malo već, znate, to ovi ljubitelji zavjere, to oni, to oni na neki način, ali evo ja vam ne znam reći, ja ne znam koliko vi poznate ljude, ali ja meni bi potpuno, ne znam, ja ne znam kako da reknem, da bi ovaj, šula pristo da, da, da proda utaknost. Rekli ste mi da, da ste igrali dobro lopte. A, lopte sam igrao sjajno. Ja kao djete, znači, sjećam, a, nijedan slobodan Evo recimo u ovaj period već je ono proljeće. Nijedno igralište nije u Mostaru nije bilo slobodno. Znači igralo se i za fakultet, igralo se na Kantarevcu. Peta, uh, peta osnovna, Partizan. Tamo uh, Partizan. Plus bi se na Bunicu otišlo na onaj pješčani teren. Je nešto, Bunica je nešto drugo. Tamo su druge ekipe. I imali ste, imali ste mi smo ova, ovo društvo Sarondoa. Koja je bila Pr ekipa? Dakle ovako. Stariji. Čona, Miladin. Uh, Pirija, Nenad, a, uh, Nešo Zelenac, Žara Vlaho, Marijan Vlaho, a, uh, ja sam igrao, a, uh, Mio Brajković je dolazio, Čivers, Škoro, a, uh, a, uh, Dragan Kazazić, ne mogu sad sve nabrojati, utorkom i četvrtkom, u tri i po je bilo na rondovu i pravac Kruševa. I tu se igralo, a Doktor Rebac, pardon da ne zaboravim, na neki način on je bio da tako kažem vođa i zaista je bio jedan od boljih. i išlo se utorkom četvrtkom u na Kruševo. Druga ekipa predvođena doktorom Kaženićem, doktorom Alićem, ne znam, Rare Novak, oni su išli, oni su išli Te iste dane, ali na bunu igrati. Znam, ja ako djete se ziđa mnogo pješčenog terena i e. to je ono bilo, mislim, pogotovo još kad bi kasnije bilo ljeto, pa vruće, užasno vruće. Oni igraju 12 po danu. Da nas da, nekome da kažeš da igra, ajmo lov igrati 12 12 po danu. Ali ako ćemo mi sad još malo tu priču, dakle, moja ekipa Apollo, mi smo z Banlovca bili, mi smo dvije godine bili prvaci Mahala. Dakle, sedmi i osmi različitosti osnovni. To je tada bilo nešto jako važno, jako ja, fitno. Ni, ni, da, I ne, i prosto ne, opet ne da, da niste opet jel, otišli a ne, dalje igbalice. Da, da, sad ću vam objasniti. Ja. Zašto ja kažem da, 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 sam, o, da znam igrat lopte, Al ne nogomet. Dakle, ja sam mogao sve preći. Od 16 do 16. I sad kad bi došao na 16, ja sam imao jako slab šut. Ja sam mogao lagano plasirati loptu ili nešto ali moj šut nije bio, da tako kažem, probojan i jak. I možda je to jedan od razloga što, što ja kasnije nisam, ne znam, uspio u nogometu ili nešto. S tim da, su, da smo mi tada kao finalisti svi upisani, bili ono kao pionire ili već ka, koja je to bina generacija, ne znam. Ali ću vam reći, tada su bili o, naši protivnici. Marin Topić, Dada Matijević, Miro Primorac, Primorac, uh, a, uh, iz te generacije još ko, ovi a, uh, half što je bio u, Ugaleža. Uglavnom igrači koji jesu kasnije završili u, u Ono što su takođe bilo fascinantno, to su bilo ni turniri ne mahala, nego kasnije je li ja, ja, onda, ekipa. Pa, Pasti, su bile... Uh, Kako se to, a, u stvari, kako je to? To je bilo onda su bile, je bilo finale. Ja, ja, jel, ja, tako. ja, ja, Onda su bile te po, po kvartovima, mahalama, gdje se igralo, i to, to se igrao taj mali nogomet, jel? I ja mislim, uh, bile su te poznate mostarske kiše. I pored ovih osam titula, koji gospodin Danko Šulenta ima kao do, izvršni do predsjednik Zrinskog, on ima, ja mislim, i titulu Kutije Šibica. Kao, uh, kao tada, igrač, u, kao igrač. Uh, ja. Uh, možemo ušlo, se nekad u budućnosti očekivati, sad ste, sad se već ušli u te vode nekih pravljenja filmova, da se neka priča na, na te stvari. Grajte o, to bi opet bilo Ovo, jak, ena, ovo, ovo, ja, ovo je jedna trilogija, završio sam jednu dokumentarističku triologiju. Dakle, moj prvi film je bio Dayton 2, koji je govorio o nekoj političkoj situaciji ovde. Moj drugi film je bio In Herceguena Vino Veritas. Dakle, bio govorio o jednom, da tako kažem, domaćem, autentičnom proizvodu, blatini žilavci, koje je trebalo plasirati prema dalje. I sad završamo ovo sa jednom kulturno, da tako kažem, sportskim filmom, dokumentom o jednoj drugoj to je treće važnoj stvari ovdje za nas, za Mostar, za Hercegovinu i tako. Za dalje ne, nemam, ne, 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 znam šta bi, ali gledajte, Mostar uvijek ima nekih, kako bi rekao, ovaj, događaja koji bi, bili, ovaj, koji bi bili zanimljivi za film, u svakom slučaju. Dobro, dobro poznajete, evo sad ovako gledamo neke padaju ideje, do, dobro poznajete i Mostarsku muzičku scenu. Mnogi, mnogi to, za, mnogi neće neće pocijenju ali, ali zaboravljaju taj neki period 80-ih godina dakle, i, i, muzike koja je bila vi imate, u Mostaru. Vi imate, ja mislim da na, ima, možete naći na Google, dva moja teksta koja sam pisao o urbanoj kulturi ovaj, u Mostaru, u koji iznosim, da tako kažem, te same ovaj, početke, a mogu se pohvaliti da sam bio producent i, i ja sam uh, prve, prve ploče uh, jednog uh, ovog, punk, punk sastava, Atkov Žulj, ovaj bila su dva punk sastava. Ženevska konvencija i, i, i Jatko Žulj, tada ti 80. godina i ja sam producent te, te jedne ovaj ploče i, i vođa grupe je bio Zlatko Čemalović, znam da mi je rekao da su oni to sad digitalizirali. A kako je bilo rad u to vrijeme? Pa gde, mi smo, sad ću vam reći, mi smo otišli... Da, da ste u to vrijeme ovo ovaj studiju. Ne, ne, oni su, oni su to snimili u podrumu u, u malo Bošnjaka, želje u, u tamo, preko, gdje je sad Eronet, pa preko puta, i taj demo snimak to sve, pošto sam ja imao veze i kontakte u Jugotonu, ovaj, i odemo mi tamo, i Škarica nas primi. Ja. On je tad bio ovo mlađi, mlađi producent, nije bio ovaj, Vrdoljak je bio glavni, a Škarica je bio... I dobro, škarica to pusti, on to presuša, dobro je, možemo razgovarati, ćemo tako dalje, javit ću vam se i to sve. Igrom slučaja, mi odemo u Zvečku i ja tamo srećn, sretnim držana Vrdoljaka. I mi ju tamo pustimo. I Vrdoljak odma odma rekne škarici da se to snimi. Strašno mu se svidilo ovaj, to. ja mislim da mu se najviše to svidilo da je takav jedan žar iz Mustara došao. Evo, mislim, Mostar nije bio tada u to vrijeme žanrovski žandrovski okrenut prema punku. Punk, ja. ja i, i, sad vam dolazi neko iz Mostara sa, sa punk ovaj, žandrom i punk pločom. A ovaj, Tako da... ovaj ostatak scene koji nije bio okrenut žanru punka bio je onako dosta, dosta dobar. Pa pazite, vi, vi morate znati jednu stvar. Ako danas pogledate dva spota, spot a, uh, uh, malo prusine, sa o, o, ok, oko moje, jel, kako se zvao onaj hit, I kad pogledate hit George Michaela, koji je došao nakon toga, vi ćete vidjeti da je George Michael odjeven potpuno isto kao Gogo Prusina. <laughs> ja ne znam, ne znam komu je, ovaj, je li, je li George vidio Prusinu, pa se tako odjeno, ali otprilike to vam je tako bilo. Pazite, Mostar... Da da je, da je ono, možda bio neki drugi grad Mislim da bi bilo da bi, da bi većina tih bendova isplivala na, na površinu. Pa gledajte, kao što u sportu, kao što u sportu smo imali na desetine talenata iz svih sportova, a falila je dvorana, falio je selektivan rad, falili su trenerski, ovaj, falili su treneri, dakle falila je ta infrastruktura i pedagoška i ova materijalna. Naravno da bi to sve, da bi to sve bilo drugačije, ali jednostavno je to ostalo tanko kako je. I evo do dan danas je tako, jel? Pa vi danas iz Mostara, ne znam, jel, evo, pazit, u Kataru, jel? Je bilo pet uh, u tri, u tri repstacije iz Mostara. U Kataru, na, na, rukometnom, na rukometnom prvenstvu. Dakle, mislim, ne trebamo ništa govori. Danas imate dvojicu, trojicu, jel, u NBA, košarkaša. Da. Ja, Jedan čovjek iz, u Hall of Fame, u NBA lige, čovjek odavde. Ja, tako da, znate, to s... To, to, vam sve govori ne znam da o, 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 talentima zašto se danas zašto su danas igrališta prazna zašto se to danas ne njeguje Da li, da, da li je to društvo krivo? Da li su krivi mediji? Mislim, ne mislim na medije ove masovne, mislim na TikTok ili ne znam nija, Instagrame, čudesa. Dakle, svak želi biti, kako bih rekao, zvijezda u sekundi ili ne znam, ono, da mu traje second to second. ja. Kako vi sa mrežama ovim? Koliko koristite? Pa dobro, ja se tu snalazim lako kao što se snalazi bilo, bilo ko drugi. Nemam, ja nemam, kako bih rekao, ja nemam nikakav strah od, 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 od medija, nemam nikakav strah od pojavljivanja, a nemam nikakav strah ni da bilo šta reknem, što, što, što je moj stav ili što, što bi trebao da reknem. Govorim u svojim, za, za, naravno, za druge ne. Ja, ja sam vam za ovu slobodu izražavanja, kako da kažem, u, u tom smislu. Rekste mi, rekste mi, znači, rukomet, pa košarka, gdje je košarka bila? Kakva a, je košarka je bila, bila, znate, to vam je, profesor Milićević, dakle, mi smo ga zvali Raga, i u svojoj knjizi tamo naveo da dvije, dvije, dvije i pogodne dana, dakle, ekipa je bila iza gimnazije a, a, Hido Sarajlić, Sarajlija, Joško Perić i ja. Dvi pogodne dana nismo izgubili basket. Basket koji si igrao i za, za gimnaziju. Basket je bio tradicionalno u Mostaru i ja, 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 ja se kao djeci sjećam da čovjek kojeg smo spomenuli prije par tenuta koji je odšao je, u kuću Slavni, da žem da li Pagić je znao u vrijeme dok imao najbolje ugovore u Italiji doći u Mostaru basketati. Ali basketo je na svom košu iza zgrade. I mi smo to zvali Prajn Koš. I on vam je stavljen negdje 70. ili se... Kad je bilo ono u Ljubljani svjetsko prvenstvo? 70. Prven. E, koš... e, Eto. Tad vam je taj koš. Taj popularizacija košak je je tad vam je taj koš stavljen. Ja. A ministar razmišljao da odete baš zato zato faf, jel, njegov brat, fa, kojeg mi zovemo Faf, jel. a znate zašto Faf? Jer je bio, te, mislim, Faf je bio težak i ovaj, nije, nije bio onako skočan ko praje, jel, ali isto vrhunski košarkaš bio, govorim u to vrijeme. Onda šta se još zaboravilo, znate? Ovde se zaboravilo da je, da je košarka u Mostaru, lokomotiva, jel, igrala u drugoj savjeznoj ligi i znate gdje se igralo? U Đačkom domu, u onoj dvorani. No. I oni su imali taj problem da je, da je bila dvorana te sezone kad su ušli. Pa zamislite to Zamislite to se. Koja je sam. bila također onako kultni klub, jel? Pa naravno, ja. Najveći dar koji je priroda dala čovjeku je voda. Prirodna izvorska voda leda. Svrha vrhova. Spomenuli smo jel, sportove, pričali smo, miješali smo jel, jel, i, i, i muziku. E, Vi ste ipak onako, više se dali muzici. Pa je rock and kad, kad ste odlučili da ono kažete sebi, ide muzika je pa rano tulo. sam ja, rano sam ja već ovaj krenuo put zapada, kako bih rekao. I vodili smo i roditelji, išao sam i sam putovo i tako dalje. I ovaj donosio sam, ne znam, ploče, singlice, long playke, slušao te stvari i vidio da se, da se, da se ta scena na neki način rock and roll tamo događa ipak nešto malo izvan izvan Jugoslavije da, da je puno snažnija jača i mislim da da u biti rock and roll je prva društvena mreža dakle puno prije ovih društvenih mreža jer su jer ste imali uh, cijel, cijelu jednu klasu da, da tako kažem i cijelu jednu zajednicu koja je isključivo pratila rock and roll, ništa drugo. I naravno da je to bila da je to da je to bila jedna društvena. Moj prvi koncert je bio rani 70-ti godina Blood Sweat and Tears je došao u Sarajevo. Ja nisam siguran da li sam bio 7. ili 8. razred osnovni. Ta starija raja su me ovaj, odvela u, u Sarajevo na taj koncert. I otprilike tu, tu je započelo sve. I evo, ove godine će moja koncertna sezona započeti 19. svibnja i ovaj, pa ćemo videti ovaj, zavisi ko sve bude gostovao sad stvarno imamo sreću da, da u nekoj našoj blizini da ne kažem ovaj u najbližem susjedstvu ali recimo Zagreb nije tako daleko Pula nije tako daleko pa nekad se dogodi slipa pa jeste slitima ultra Ultra je u svjetskim razmirama, ne znam što sam vam rekao, to je brojan festival elektronske glazbe. Dakle, ja govorim ko to, ko to voli. A ovo sad imate, evo, recimo zadnjih godina, Pula je postala hram rock'n'rolla. U Zagrebu imate redovno, arene su, jel, osim, osim ovaj, srpski folk zvijezda, arene pune i rokeri. Da nemojmo se, mislim, nemojmo se varati. Dakle, nije, nije to stvar. I Zagrebačka publika je navikla na neke rock'n'roll događaje i, i Bude, da budem iskren, vrlo su probivli. Zagrebačka publika je vrlo probivli. I ona pazi na koga dovede i, i, i ko gostuje u Zagrebu. Prva, prva ploča koju ste kupili? Pa ne mogu se sad to osjetiti. Ja mislim da mi je otac to, moj otac je rano već krenuo prema, donosio, ne mogu se, ne mogu se je sad je to, š... ajde, to je najdraža? Aj, u, najdraža, znate, tad su bile žurke vrlo popularne, kad sam ja bio sedmi i osmi osnovne. Žurke. I tada je ti hrani 70. godina, a uh, Rolling Stones su izbacili Angie. I ja sam imao kasetu koja je s strane Angie. <laughs> I smo <laughs> samo smo je vrtili. samo smo je vrtili. Mislim da ti godina, evo, Angie... Pa uglavnom svi oni hitovi ovaj, Rolling Stone-se koji su nas simpatijovali. Pa, ne znam. Pa, znate šta? Jedno vrijeme mi je zaista ovaj glam rock sam jako dobro slušao. Mark Bolan mi je bio onako faca. Pa, ovaj, a moram, da, moram vam reći, najprijatnije znađenje je bilo moje ovaj elektropop kad je, kad je izašao. Dakle, sa Pet Show Boysom, to, četak, Alfa, Alfa Bilo, uh, Pet Shop Boys, Alfa Bilo, uh, sad da ne nabram sve to, ali uglavnom taj, uglavnom taj zvuk. To, to mi je bilo najprijatnije izređenje. A znate zašto? Volio sam biti zaplesan. Moja generacija nije izlazala iz diskoteka i nešto vas je moralo znate, za, za, zaplesat. A oni stvarno imaju, oni stvarno imaju ovaj, jako, jako dobar ritam. Da, elektropop. Koliko, koliko muzika, izbor vrste muzike, rock muzika, nije bitno, oblikuje čovjek? Pa možda, ne, neću reći reć, reć najdublije, ali sigurno jako puno. Sigurno jako puno. A vi danas kad gledate, recimo, evo, juče smo imali strašni, strašnu stvar na nogometnom terenu, je li tako? Videli smo grozne scene. Videli smo, mislim, ja ne znam, nešto najgore od, od Ljusku. Samo i rad gori. Ne znam, ne znam kako drugačije da objasnim ono u Splitu što se događalo. Vi imate ultru na kojoj pet puta više, više ljudi godilaze? bude. Ništa se tog ne gleda. U istom gradu Sa istim ljudima Ne zaboravimo A da vam ne kažem Da u jednoj urbanoj sredini Poput uh, ovih zapadnih metropola Ne znam od Rima pa gore do Helsinkija jer vi mislite da se tako nešto može dogoditi Na stadionu gdje sviraju rokeri A bude 100.000 gledatelja Nikad Ja sam to sve doživio I ja sam to sve vidio Vi samo imate jednu pozitivnu energiju Znate šta ja kad bi došao na koncert, najbi iz, upravo iz tog razloga, dakle, približio bi se najbliže stejđu što bi mogo. I čekao taj prvi rif. I vi ne možete vjerovati kad taj prvi rif udari, ovdje u prsa, i kad vacvra, on, on cijelu tu masu vrati nazad, jedno 10 metara o stejđu. I onda se to ponovo vrati prema stejđu. Ne znam, ne znam šta vam kažem. To, To je jedna to zaista je jedan kulturni fenomen. Zaista. I vi ste se oblikovali jer je kao Ja i, ja sam se kroz i, rock and roll. I, i po i po, našanju, I, i po, po, po u... svemu. Ja sam se oblikovao kroz rock. Roll. Imao sam sreću da su moji roditelji imali da tako kažem <coughs> razumijevanja za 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 sve te moje stvari. Tako da ovaj uvijek su me izišli mi u susreti i novčano i idejno i bilo, na bilo koji način da ja ipak to ovaj, uspijem o stvari sebi što sam tijel. Kad, kad bi mogli ovako napred neko poređenje iz neke najbolje utek, neke od najboljih utakmica koji ste pogledali i neki od najboljih koncerata? Pa gledajte, ja vam moram reći, ja nisam bio na bolje, ja nisam gledao bolju utakmicu od 0-3-4-3. Koju smo spomenuli, da. smo A što se tiče koncerta, kao samo koncert, kao produkcije, Michael Jackson je neponavljen. Dakle, na njegovoj dugloj turneji, uh, ne thriller, nego ona druga, dakle, na stage je bilo 64 čovjek. 26 njih je bilo 26 Michael Jacksona. I vi niste mogli razaznati koji je koji. Ne trebam, ni, ne trebam ništa reći kad na stage 64 čovjeka izbrojite. Dakle, to, to više nije koncert, to ne, ne znam kako da to nazovem, da li je to opera, da li je to neki epski događaj, da to je fenomen. Koliko to... ste u prilike koncerta bili? Pa ja, ja samo nisam ili se prisilje gledao. Mislim, i zbog godišta, i zbog, nažalost, on, on je samo jednom gostao u Evropi, mislim u Minhenu, i ovaj, jednostavno jednostavno nije bilo prilike. Ovo ostalo uglavnom sve ovo što je bilo da tako kažem, ovaj što se smatralo okay rollom, to sam sve gledao. Imali nešto, imali neki bend, imali nešto danas što što baš onako kažete moram to otići, moram to vidjeti ono prvi put uživo. Sve okay, poslušao sam, vidio pa sam Pa evo evo pošto pošto ono je on moj i filmski ljubimac. Gledaću nas da na In festivalu u Zagrebu da pogledam Ken Ken Reeves da, da vidim kako ka, ovaj dosta njegovog... dosta tih glumaca se se bavilo tom muzikom i rokom i pa neki, znate što... neki uspješno neki nisu ali možemo ih vidjeti pa nije džaba vi znate da je Lenon imao taj problem sa, sa, ovaj, sa tim nastupima i, i tom je svemu je i tom popularnošću drugačije je kad vi izađete pre 100.000 ljudi a drugačije je kad vas u dvorani u film gleda Ne, ne, znam nijako. Ako zaista i drugačiji osjećaj i, i ne samo osjećaj, pojavnost, rok zvijezde i ne znam, filmske zvijezde i, ili bilo koga. Puno više ljudi na neki način želi da se... ovaj. Uh, danas kad sve mlade ljude ili više, svi bi više htjeli biti, ne znam, pjevači neki rock grupa ili to sve nego, nego, nego glumci. To jednostavno, rock zvijezda je superstar rock zvijezda je superstar. Koliko bi naši danas život bili drugačiji da, da imamo to neko, taj neki način koji ste imali vi u tim godinama kad je u pitanju e, muzika, da ljudi puno više raspravljaju o muzici, o filmovima, o kulturi, o načinu oblačenja, a da se zaboravi neka e, e, stvarnost kakva jeste. Gledajte, Mostar je moj život. Ja ne mogu, naravno volio bi da je New York, ali šta ću sad, rodio sam se u Mostaru. Ovaj Mostar ima jednu dobru o, mislim klimatski zaista vrijednu stvar da skoro preko pola godine može se cijeli niz da tako kažem ti veliki događanja odigravati na na otvorenoj sceni. I ovaj šteta je što što to nema nekih kvalitetnih da tako kažem i ljudi i, i manifestacija svega. koncerata zvijezda i to pa bar u ovom domaćem sa domaće scene, ne mora to sad biti ova nelika svjetska imena, mada moram reći i velika svjetska imena su spremna doći u neke sredine kako bi ne, plat, ne treba ih ni platiti. imaju jednostavno to nije to, skupo kao što se izgleda. Naravno, na prvi. tako da to nije u tom, u tom smislu ovaj, nije to međutim ovaj, šta se događa u Mostaru, <laughs> trenutno najgoriji dio Mostara je, je gradska uprava. To je jednostavno, to jednostavno tako. Oni, oni ne znam iz kojih razloga nisu sposobni napraviti ništa kvalitetno. Ja ću vam samo ispričati jedan primjer. Dakle, prije dvije ili tri godine bio sam u Ljubljani i ja znam ljude iz Lajbaha i bili su spremni ovaj svirati u Mostaru. Ali oni su imali svoje uvjete. Prvi jedini uvjet je bio, pošto je tada partizansko groblje bilo onako u fokusu svih zanimanja, da sviraju na partizanskom groblju. Ja ne znam Uvijek da li... Dakle bi se u stilu Leibaha. Pa naravno, oni traže kontraverzu, oni traže da stalno da neke, da tako kažem, naboje, neke, da tako kažem, situacije kojih i medijski na neki način posebno promoviraju iz, i podižu, izvajaju od I oni meni kažu kao, može li to? Pa kaže, ja ne znam, otiću u gradsku upravu, zamoliti gradonačelnika, razgovarati, pitati, da vidimo može li se to dogoditi. A oni nude, pored koncerta, naravno, da svira i simfonijski orkestar Mostar i nude svoju izložbu likovnih radova što ja nisam znao da oni to imaju. Ali oni imaju. Ako se sjećate, bio je naje nove sloveniše kunst. Jedan dio Lajbaha je bio, bio, ja, bio, u, tom, u, tom, u tom dijelu nove sloveniše kunsta, a radit ću vam poslije nešto. I ja odem u gradsku upravu i dok, dok me o, doktor Kordić, dok sam ga čekao, prišao mi je neki mladi čovjek i sjeo da sa mnom, zaboravio sam kako se zove i mi smo počeli razgovor zašto, kako to i ja kažem da sam tu zbog Lajbaha. On pita šta je to. I ovaj, tako da, znate, u Mostaru vam se sve, sve završava na, na, na tako jednoj stvari. Ali da vam se vratim za ovo. Dakle, ovo, drage moje portalđe, ako vas zaista to zanima, a to su vrhunski radovi, u galeriji na širokom brijegu imate zbirku nove sloveniše kunst. Jer tada, u vrijeme Jugoslavi, 80. i rani godina kad je taj novi slunuš krenuo, ovaj, jedino je crkva bila na neki način hrabra da te, dijelo, da te radove otkupi. imate cijeli jedan niz radova gore ovaj u, u, u širokom brijegu za, za spogled to. Kako su vaši ovako, planovi neki narodni prijede uradili radnosti, ovaj sad dokumentarac, niste čovjek koji onako miruje? Pa ako odajem u mirovinu, gotov sam. Mi ja, ako, ja. ako odem u mirovin. Gotov sam. Ovaj pa gledaću, uvijek vam se uvijek vam se rodi neka ideja. Ja imam sad neke ideje, ovaj, ali je ali je problem zaista na sponzore, znate to, pogotovo kad se kad ste neovisni ko ja. Ja još jednom ovdje sad zahvaljujem i Eronetu i UniCredit banci i Vladi hnž a i ovaj Eurohercu i ovaj žu, U Županijskom uredu za zapošljavanje elektroprivredi koji su ovaj, imali poverenja i ovaj, sponsorirali ovakav jedan projekat što i nije što i nije čudo znate svi žele biti usprvaka Ne, ne bi to, nije to nikakva dakle tajna, svi žele biti u šampiona uz prvaka, svi žele biti uz te usvoje, pa čak i mi sami govorimo jel, mi smo osvojili, mi smo prvaci, mi, mi igramo najbolje, mi smo dali golove i tako dalje, mi smo pobjedi ja za Alkmar, tako da to ovaj, to je, to je, to je potpuno normalno i ovaj a Mostar, kako bi rekao, a, uh, zaslužuje na neki način da se izdvoji izvan ovih crnih političkih igrica koje se tu igraju i inače koje se događaju ne bi n, moralo bi se moralo bi se napraviti nešto da to potpuno da, da potpuno zanemarimo ovaj da tako kažem tu jednu lošu političku sliku koju mostarima. Dobro, do, hvala lijepo na izvanu vremenu. Feđo, hvala tebi, Ugo, hvala Bjesku. Evo, poštovani posjetioć portala Bljesak vi ste pratili još jedno izdanje podcasta Sport Centar. Bilo je svega. Pričali smo o lopti, pričali smo o drugim sportovima, košarci, vatrpolu, pričali smo o muzici, roku, načinu života, nekad načinu života. Danas, danas se da ste imali prilike čuti. Onako, jedan od ovih razgovora koji nije bio tipčan kada su pitanje ove naše, no, ove naša rubrike, odnosno ova naša rubrika podcasta Sport Centar.